Dva dana ostala su do utakmice Hrvatske i Škotske u Ligi nacija. Nogometna reprezentacija nastavlja s pripremama na Maksimiru. Danas su pred kamere izišli stoper Martin Erlić, koji je nakon izostanka u rujnu ponovno u kadru, te Dinamov dragulj Martin Baturina, koji poručuje: u reprezentaciji svakog dana učim. Tko će uskočiti u njegove kopačke? Stalno postavljamo to pitanje, a ne mora nitko, jer Luka je i dalje tu. Ali i sam je Luka navodno čelnicima Reala poručio: ne skidajte pogled s Martina Baturine. On tek ima 21 godinu i inteligentno odgovara. Stvarno se ne želim stvarati taj pritisak, mislim, uzeti desetku od Luke. Mislim da to svako dijete sanja, ali polako, ne žurimo nigdje i idemo korak po korak. Martin nije previše riječit, više voli govoriti na terenu. Dok je u Dinamu nosilac, u reprezentaciji se minute ipak moraju zaslužiti. Jako dobro iskustvo za mene. Nisam odigrao puno takvih utakmica. Tu su stvarno sjajni igrači, teška konkurencija i svaki trening pokazuješ, dokazuješ se i nadaš se da ćeš igrati. Glavno pitanje u oči Škotske je tko će igrati u napadu. Dalić, koga god gurne, Matanovića, Petkovića, Budimira, Kramarića, ne može pogriješiti. I u obrani je izbor obogaćen. Nakon izostanka u rujnu vratio se Martin Erlić i spreman je za Dalićev novi sustav s trojicom stopera. To sam već igrao u Sassuolu dva mjeseca sa trenerom Balardinijem. Dobro sam se snašao, ali kažem, tu sam, a spreman sam, tako da eto, nadam se da će biti prilike. Zbog problema s leđima vratar Dominik Otarski otpao je za utakmice protiv Škotske i Poljske. Aktiviran je predpoziv Nedeljku Labroviću, vrataru Augsburga. A na ovom okupljanju trebala bi se dogoditi posebna stvar za Andreja Kramarića. Varšava i stoti nastup.